Bosna, to je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju kiseljaci. Sagni se i pij, niko se ne ljuti. U Bosni ima jedna tišina. U toj tišini jedna njiva. U toj njivi obeharalo stablo. Zimi Bosna po svu noć srebrom zvoni. Bosna ima Bosanca. Kad Bosanac liježe na počinak, on polako glavu spušta na zemlju, da zemlju ne povrijedi. Bosna ima majku. Majka se popne na brdo iznad pruge, pa mahne mašinovođi. Majka mahne mašinovođi, a lokomotiva krisne. Bosna ima kuću. U kući živi starica. Njen osmijeh je ajeto dženetu. Izuj obuću kad prelaziš Koranu, Glinu, Savu i Drinu. Operi noge u rijekama. Bosna je čilimom zastrta.